Glumica Ljiljana Dragutinović predsjednica je žirija 56. filmskih susreta. Ostali članovi žirija su Svetislav Goncić i Branislav Tomašević. Izbor nije bio lak. Ove godine neki filmovi obrađuju isti period, poput filmova Aleksandar od Jugoslavije i Pucnji u Marseju. Odgovori na sva pitanja koja se u Aleksandru od Jugoslavije potežu, odgovor će se dati sutradan iz filma Pucnji u Marseju. Tako da to je nekako naš dogovor bio da ta dva filma kao prva filma, zato što je Pucnji u Marseju je zaista premijerni film, nigde nije prikazan. Prikazan je nama, ali... Srpska premijera. U pratećem programu su i serije iz regiona. Ove godine u Cineplexu imamo, pored programa Kino Region, i program TV Region, gde ćemo prikazivati neke od novih serija iz Srbije i regiona. Počinjemo o epizodama iz TV serije Kljun, koja će početi na jesen da se prikazuje na našim televizijama. Serija će biti prikazana 22. avgusta sa početkom u 18 časova u sali 4 Cineplexa, a evo pre dan ili dva dobili smo još jednu premijernu seriju iz Makedonije koja se specijalno tituluje za nas i verovatno će posle ići na FEDIS, festival drama i serija sa kojim mi sarađujemo, to je makedonska serija Prespa. Uprko sveoma teškoj organizaciji u periodu korone, u Niškom kulturnom centru su zadovoljni. Mogu slobodno da kažem, pošto sam video značajan broj filmova s ovogodišnjeg repertoara, da je ovo jedna od boljih produkcijskih godina u poslednjih 10 ili 20 godina, zato što ima zaista reprezentativnih filmova koji su svoj kvalitet potvrdili dobijajući nagrade na nekim našim i inostranim festivalima, kao što je recimo film Oaza, Lihvar i slično, evo i Nečista krv. Imamo takođe na otvaranju veoma zanimljiv film Toma, vidjet ćete kakav je tu ansambl glumaca zastupljen i kako taj film deluje. Imamo filmove koji su ostvareni sa visokim budžetima, one koji su ostvareni sa znatno manjim budžetima, a ipak su reprezentativni i zanimljivi. Filmski susreti počinju u subotu 21. avgusta tradicionalnim crvenim tepihom. Ključevi grada bit će u rukama glumaca do 27. avgusta.